U današnjem video radu predstavljam šta će sve od vojne tehnike biti izloženo u sledeću subotu na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović na Batajnici. Kapije vojnog aerodroma pukovnik pilot Milenko Pavlović biće otvoreno od 9 do 15 časova za sve građane koji će biti u mogućnosti da osim letačkog programa vazduhoplova i defilea ešelona specijalnih jedinica pogledaju savremeno naoružanje i vojnu opremu Vojske Srbije i vojnih sredstava u razvoju. Na pomenutom prikazu biće angažovano više od 5000 pripadnika Ministarstva odbrane Vojske Srbije i oko 2300 sredstava naoružanja i vojne opreme i više od 60 vazduhoplova. Biće predstavljeno više od 500 primeraka složenih borbenih sistema i vojnog naoružanja, odnosno 100 tenkova M84 T-72, 18 haubica Nora, desetine artiljerijske oruđa, borbena vozila Miloš, Lazar 3, Lazanski, kao i raketni sistemi protivvazduhoplovne odbrane kupljeni u Kini, FK-3, ruski hibridni sistem PVO Pancir S1E i domaći hibridni PVO sistem Pasars. Ekskluzivno pored domaćih bespilotnih letelica Vrabac i Pegaz, kineskih CH-92A, biće izložene prema rečima predsjednika Srbije i naoružane bespilotne letelice koje su poslednje nabavljene u Kini, CH-95, koji imaju dolet od 350 km u režimu optičke vidljivosti sa komandnom stanicom i strategijski dolet ako se navode satelitskim signalom.